Da je vlast imala sluha, davno bi kao i sve druge zemlje u okruženju riješila problem korisnika kredita u švajcarskim francima. Ovako su mnogi dovedeni na ivicu egzistencije, ali i samoubistva, istakli su danas opozicioni poslanici. Predlagač ovog zakona, poslanici kluba SDS-a i Radikala Srpske, danas tvrde da socijaldemokrate ovaj zakon neće podržati, iako su juče poručili da će glasati za njega. SNSD voli da bude tamo gdje je očigledno krupan kapital, a da ga bijeda i sirotinja koju je očigledno napravio ne interesuje. Zašto sve ove godine vlada gleda šta se dešava sa građanima koji trpe ogromne štete kad je u pitanju taj švajcarski kredit? Ja ne znam, pretpostavljam da ne žele da se bave sa tim pitanjem. Iz SNSD-a danas ni jednom riječu nisu rekli da zakon neće podržati, osim što su se pobunili da ovaj zakon ide u hitnu proceduru. Nismo se mi predomislili, predlagač zakona išao sa varijantom i računajući na varijantu da ga mi nećemo podržati. I da je išao u suštini sa blefom. Jer imamo informacije iz krugova koji su relevantni da su računali sa tim da zakon neće biti prihvaćen od skupštinske većine i onda ajmo se malo igrati politike. Sa treće strane, oni kojima ovaj zakon znači sve korisnici kredita u švajcarskim francima kod Hypo banke, očekuju da on bude usvojen, čime će biti riješena njihova dugogodišnja agonija. U Republici Srpskoj ovim kreditima ugroženo je direktno ili indirektno oko 70.000 građana, tvrdi predsjednik udruženja korisnika kredita u švajcarskim francima Kemal Duraković. Mi ovo zaista nazivamo pljačka sa predušmljajem. Ne može niko da kaže da nisu znali šta će dešavati, a krili su ovo od korisnika kredita. Mi smo do ove brošure došli svojim kanalima u toku prošle godine tek. Bili su dužni da upozore građane na takvo nešto. Istina je da je 23 korisnika kredita u Bosni i Hercegovini izvršilo samoubistvo. Zadnje je bilo u 10. mjesecu i drago mi je da od tada više nije bilo. Kao čovjek ne smijem ni da pomislim šta bi se desilo da ovaj zakon ne prođe. Vjerujte, nemojte se nadati da bi se desila ubrzo nova tragedija. Podrška stiže i od poslanika koalicije Domovina. Zakonu će reći da. Da se napravi neka konverzija i da se zaštitimo ipak obično građane u odnosu na ove bankarske institucije koje su krajnje na jedan, ne znam kako bi to nazvao, pokazalo se nekorektan način opteretili budžet svake porodice koja je uzela takav kredit, a računalo se u švicarskim frankama. Ukoliko pomenuti zakon bude usvojen, krediti u švajcarskim francima biće konvertovani u konvertibilnu marku. Narodna skupština Srpske danas je sa 9. sjednice usvojila informaciju o realizaciji zaključaka Narodne skupštine Republike Srpske koji se odnose na rad suda i tužilaštva BiH. Usvojena je i odluka o izradi zoning plana područja posebne namjene Janjske otoke u opštini Šipovo po skraćenom postupku.